Dobro jutro, poštovani gledaoci. Želim vam iz studija Herceg televizije. I ove subote, 8. aprila, pred nama i vama je novo izdanje jutarnjeg programa Dobro jutro, Hercegovina. I danas smo za vas pripremili dosta zanimljivih priloga, korisnih informacija, a također i redovne rubrike. Tako da predlažem da ostanete sa nama do samog kraja našeg današnjeg druženja. Na samom početku gledamo kako nas to vrijeme očekuje danas i sutra. Oblačno i svježije sa kišom koja se širi od sjevera ka jugu i istoku. U višim predjelima su snježica ili slab snijeg. Na jugu Hercegovine povremeno sa kišom. Minimalna temperatura vazduha od 1 do 5 u višim predjelima od minus 3, maksimalna od 5 do 11, na jugu do 15 u višim predjelima od 2 stepena Celzijusova. Biometeorološka prognoza je povoljnija u odnosu na proteklih par dana. Nakon vedrijeg i hladnog jutra, kada je poželjno posvetiti pažnju odjevanju, postepeno će otopliti. Opšta slika će uz više temperature zraka i duže sunčane intervale biti ljepša na jugu i jugozapadu zemlje. U Bosni također stabilnije, pri tome uz naoblaku i slabije padavine u poslijepodnevnim satima, što bi moglo uzrokovati lošije raspoloženje kod meteoropata. Moguće su i reakcije na promjenu u vidu blaže glavobolje, nesanice, dekoncentracije. U nedjelju oblačno i dalje mjestimično sa kišom, u višim predjelima su snježice ili slab snijeg. Minimalna temperatura vazduha od 1 do 6, u višim predjelima od minus 1, maksimalna od 5 do 12, na jugu oko 15, u višim predjelima od 2 stepena Celzijusova. Neuobičajene vremenske prilike usporit će kretanje vegetacije, također mogu ozbiljno ugroziti svjetale voćke kao i povrtlarsku proizvodnju ukoliko se ne provodi u zaštićenom prostoru. Povremeno će dolaziti do prekida radova na otvorenom. Gledali smo vremensku prognozu, a u našem gradu jutro su 6 časova, izmjerena je temperatura od 6 stepeni Celzijusa. Što se tiče ostalih servisnih informacija, iza Trebinjskog vodovoda nisu najavili prekide u vodosnabdjevanju. Iz Elektrohercegovine obavještavaju potrošače da je snabdjevanje električnom energijom uredno. U hitnoj službi Doma zdravlja obavljeno je 33 intervencije u ambulanti, 9 na terenu. Iz porodilišta poručuju bez poroda. Pripadnici vatrogasne jedinice imali su jednu intervenciju. Gorila je trava i nisko rastinje u naselju Pridvorci. Svi putni pravci ovog jutra prohodni su. Bile su to servisne informacije i za ovo subotnje jutro, a u nastavku našeg druženja gledamo kakvo je to stanje na putevima i graničnim prelazima, a saznaćemo to od ekipe Automoto Saveza Republike Srpske. Saobraćaj se na većini puteva u Republici Srpskoj odvija redovno po suvim i mjestimično vlažnim kolovozima. Zbog niskih jutarnjih temperatura mogući su nailasci na poledicu u višim predjelima i preko prevoja. Skrećemo pažnju i na moguće odrone na dionicama u usjecima. Na putevima na kojima se izvode sanacioni radovi obavezno je poštovanje privremene signalizacije koja reguliše saobraćaj. Vozačima savjetujemo maksimalno opreznu vožnju, prilagođenu stanju i uslovima na putu. Zbog sanacije klizišta saobraćaj se na putnim pravcima Foča Goražde u mjestu Filipovići, Gradiška Kozarska Dubica na ulazu u Orahovu i Stari Ugljevik Glavičice u reonu Glinja odvija usporeno jednom saobraćajnom trakom. Radovi se izvode na magistralnim putevima Žegulja Ljubinje na dionici Podvrsnik Ljubinje, Brod na Drini Vrba u tunelu Čemirno i Dobropolje Miljevina u tunelu Sjeračke stijene. U Federaciji Bosne i Hercegovine sanirano je klizište na Zeničkoj zaobilaznici na autoputu A1 i normalizovan je saobraćaj. Spor je zbog radova, tokom dana saobraćaj se odvija na magistralnim putevima Jablanica-Mostar u Donjoj Jablanici i Semizova-Colovo na dionici Čevljanovići-Nišići. Povodom nastupajućeg vjerskog praznika katoličkog Uskrsa večeras od ponoći do sutra do 24 časa zabranjeni prijevoz eksplozivnih materija na teritoriji Federacije Bosne i Hercegovine. Na graničnim prelazima u Bosni i Hercegovini trenutno nema dužih čekanja prilikom prelaska granice. Toliko za ovo javljanje iz Informativnog centra Automoto Saveza Republike Srpske. Srdačan pozdrav!
8:36, na samom smo početku našeg današnjeg druženja. Sada zajedno listamo dnevnu štampu. Prvo ćemo vidjeti koji su to naslovi u večernjim novostima. Izdanje subota, 8. april 2023. godine. Na vest o izborima u prestonici na zimu, opoziciji malo bitka za Beograd. Detaljnije o ovome na strani broj 3. Vučić sa liderima našeg naroda. Bijes Srba na Kosovu dostiže vrhunac. Sljedeće nedjelje zajednička platforma i ekonomske mjere. O ovome čitajte na strani broj 2. Propusti opština i notara, ne izvolite matični brojevi i adrese. Na elektronskoj oglasnoj tabli u Zemunu vide se i tablice kola onih koji plaćaju mandatne kazne. Uz vlasnički list za parcelu, čitateljka novosti dobila i lične podatke svojih komšija. O ovome čitajte na strani broj 5. Milan Marinović, povjerenik za zaštitu podataka, pokrećemo nadzor. Sljedeći naslov, hakerski udar na NATO i Ameriku, cure tajne o ofanzivi Ukrajinaca, na strani broj 9. Brisel krši sopstvene sankcije. Ruska nafta ipak stiže do Evrope, detaljnije na strani broj 7. Preći ćemo na Glas Srpske, izdanje za subotu i nedjelju, 8. i 9. april. Milko Đurovski, nekadašnji as Crvene zvezde i Partizana. Žao mi je što nisam igrao za Hajduk. Gdje će završiti obimna dokumentacija iza Haškog tribunala? Rat za ratnu arhivu. Branislav Borenović za Glas potvrdio da je PDP ostao bez jednog potpredsjednika. Nije u redu ovo što Jelena radi. Detaljnije na strani broj 3. Oproštaj od Duška Gojkovića, čovjek koji je Balkan uveo u džez muziku. Strana broj 17. Davor Čordaš za Glas. Donatori neće da obnavljaju kuće koje ostaju prazne. Detaljnije na strani broj 6. Intervju Stevan Gajić, doktor političkih nauka. Srpska se danas brani na Kosovu. Strana broj 5. Preći ćemo na Nezavisne novine. Izdanje za 8. i 9. april. Banja Luka. Građani protestovali jer kompanija Ekvator nije završila zgrade. Godinama uzalud čekaju stanove, Davidović obećava obeštećenje. Strana broj 4. Bijeljina. Semberski i Majevički poljoprivrednici protestovali u Bijeljini. Traktori sa njiva izašli na ulice. Strane broj 12 i 13. Borba protiv narkotržišta u Bosni i Hercegovini uglavnom okonča blagim sudskim presudama. Zapljene droge ogromne, kazne dilerima mizerne. Detaljnije o ovome na stranama broj 2 i 3. Ivica Božinović, župnik župe Svete Male Terezije u Presnočama, najljepše je Uskrs dočekati čiste duše. Strane broj 8 i 9. Pentagon u panici. Procurili tajni planovi NATO-a i Sjedinjenih Američkih Država o Ukrajini. Strana broj 15. Goran Vasović, Vaske, vokal benda Eva Braun za Nezavisne. Paradoks je da su zle 90. donijele dobru muziku. O ovome čitajte na stranama broj 24 i 25. Pređi na Supernova digitalnu televiziju i gledaj Supersport na Arena premium kanalima. Prati najveće svjetske i domaće sportske događaje. Supernova, u svemu super.
Kuća Bog, braćo i sestre, kupovinom prirodnog soka Agape pomažete radu fondacije Sveti Bukašta. Uštedite na računu za struju. Kako? Lako. Instalirajte solarne panele na vaše krovove i sami proizvodite struju za svoje domaćinstvo. Pozivamo 50.000 domaćinstava da postanu kupac proizvođač električne energije. Zainteresovana domaćinstva mogu da posjete jedan od 45 šaltera javnog snabdjevanja širom Srpske ili nazovite 059-279-819 i 059-279-866. Sjelice na sunce. Vaša elektroprivreda Republike Srpske. U butiku Peko obožavamo cipele i nudimo vam obuću visokog kvaliteta. Bogat izbor muške i ženske obuće, odjeće i galanterije poznatih brendova: Riker, Tamari, Smona, Ugo Barbato, Laura Vita, Minoti i Ciciban. Samo su neke od njih. Nalazimo se na glavnoj ulici na adresi Kralja Petra I. Osam je časova 47 minuta. Želim vam još jednom dobro jutro, ukoliko ste se možda tek sada priključili našem jutarnjem programu. Sada ćemo zajedno proći kroz vijesti koje su obilježile ovo jutro. Američki predsjednik Joseph Biden produžio je na još godinu dana sankcije protiv Rusije uvedene pod izgovorom u navodno miješanje Moskve u izbore održane u toj zemlji i između ostalog kršenje principa međunarodnog prava, saopšteno je iz Bijele kuće. U saopštenju se ističe da Rusija vrši zlobne kibernetičke aktivnosti protiv SAD-a i njihovih partnera te da krši ustanovljene principe međunarodnog prava, uključujući poštovanje teritorijalnog integriteta država. Predsjedništvo Saveza logoraša Republike Srpske u Vukosavlju će održati sjednicu na kojoj bi trebalo da se upozna sa situacijom u Savezu, informiše o negativnom djelovanju i postupcima njegovih bivših članova. Biće razmotrene i pripreme za obilježavanje Dana logoraša Spasovdana. Prethodno će biti položeni vijenci na centralno spomen obilježje poginulim borcima i civilima kod Doma kulture. Predsjednik vlade Republike Srpske Radovan Višković posjetio je u Pekingu najveću kinesku državnu korporaciju u oblasti građevinskog inženjeringa, čije su građevinska dostignuća među najvećim i najnaprednijim u svijetu. Ova korporacija bavi se izgradnjom velikih građevinskih projekata u oblasti infrastrukture, putnog, avio i željezničkog saobraćaja, energetskih objekata, satelitskih centara i sofisticirane stambene izgradnje. Okolinu Sarajeva sinoć je pogodio zemljotres jačine 2,2 stepena po Richterovoj skali. Zemljotres je registrovan u 19 časova i 50 minuta, navedeno je na sajtu Federalnog hidrometeorološkog zavoda. Potres ove jačine ne izaziva materijalnu štetu, ali može se osjetiti i izazvati uznemirenost kod građana. Evropski mediteranski seizmološki centar javio je da je epicentar potresa bio 9 km jugoistočno od Sarajeva i na dubini od 9 km. Srpska pravoslavna crkva proslavlja danas praznike Vaskrsenja Lazarevog ili Lazarevu subotu i Vrbicu. Vrbica je za pravoslavne hrišćane praznik dječje radosti, jer je Hristos polazeći u Jerusalim rekao: "Pustite djecu k meni, jer takvih je carstvo nebesko." Na ovaj praznik se u pravoslavne hramove unose vrbove grane koje tu ostaju do nedjeljne liturgije na cvijeti kada se obavlja blagosiljanje vrbe. Vrbove grane koje se potom dijele narodu simbolizuju palmine grane kojima su hrišćani pozdravljali spasitelja na ulasku u Jerusalim. Bile su ovo vijesti jutra za 8. april, a mi nastavljamo dalje sa našim programom. Naime, Svjetski dan zdravlja obilježen je juče u Trebinju nizom aktivnosti.
pored besplatnog mjerenja šećera u krvi, krvnog pritiska te indeksa tjelesne mase, građanima je podijeljen i promotivni materijal. Moto ovogodišnje kampanje povodom Svjetskog dana zdravlja glasi "Zdravlje za sve". Svjetski dan zdravlja obilježava se 7. aprila s ciljem podizanja svijesti o značaju preventivnih pregleda. Nizom aktivnosti i u našem gradu je obilježen ovaj dan. Dom zdravlja Trebinje, Udruženje dijabetičara i ostalih zainteresovanih lica, Crveni krst i grad Trebinje organizovali su besplatno mjerenje šećera u krvi, krvnog pritiska, indeksa tjelesne mase, procjenu rizika od dijabetesa tipa 2 te savjetovanja i podjelu promotivnog materijala za zainteresovane građane. Građani su pohvalili ovu akciju. Imam tako tih zdravstvenih problema i redovno vadim krv, u ostalom sve drugo što imam probleme zdravstvene obavljam. I zahvalna sam doktorima, osobi, cijelome u bolnici. Kad ležim, zaista se nemam šta da poželim u onim uslovima u kojim rade. Svaka im čast. Evo, da li ste danas možda ovdje na trgu mjerili pritisak, vadili šećer? Jesam. Šećer mi je 6,5, a pritisak je, nisam mjerila još. Vagala se, ne moram da ga. Da li vi redovno kontrolišete svoje zdravlje, krvnu sliku, ostalo? Po potrebi nije. Nisam baš disciplinovana, ali kako godine prolaze, kako se stari, malo više to češće radim. Jest. I sad je ova bila akcija. Tu lijep dan, omladina ljubazna, akcija, to je dobro što rade. Mjeri se šećer i visok pritisak, naravno težina, visina, jel? To je mnogo bitno za ovu populaciju, 50 i više godina. Šećer u redu, pritisak isto mjerim kući. Iz Doma zdravlja su istakli da je ovo tradicionalna aktivnost koja se ove godine realizuje pod sloganom "Zdravlje za sve". Direktor Doma zdravlja Maja Mićunović je dodala da je u proteklih 7 decenija uspješno odgovoreno svim javnozdravstvenim izazovima. Dom zdravlja Trebinje je danas tradicionalno, kao i svake godine, u saradnji sa Udruženjem dijabetičara i ostalih zainteresovanih lica za sve naše sugrađane na Trgu slobode pripremio brojne preventivne i promotivne aktivnosti, počev od besplatnog mjerenja šećera u krvi, zatim mjerenje krvnog pritiska, pa do savjeta o zdravoj ishrani i fizičkoj aktivnosti kao zdravom načinu života, i to sve u cilju prevencije, odnosno ranog otkrivanja i sprečavanja širenja bolesti. Predsjednik Udruženja dijabetičara Nada Bjedić je istakla da je broj oboljelih od dijabetesa u porastu, te da ova bolest izaziva zdravstvene komplikacije koje uključuju kardiovaskularne bolesti, oboljenje bubrega, nervnog sistema te oboljenje očiju. Zbog toga bih mogli da kažemo da je u prevenciji dijabetesa i njegovih komplikacija koje su zaista teške za pacijenta, za oboljele, članovi njihovih porodica i za društvo u cjelini, ali su za zdravstveni sistem izuzetno skupe. I zbog toga bi trebali svi da se trudimo da preveniramo te komplikacije, jer dijabetes ne boli, ali je tihi ubica i kad zaboli, kasno je. Nada Bjedić je dodala da se dijabetes najčešće slučajno otkriva, uglavnom ovakvim akcijama, te apelovala na sve građane da vode računa o svom zdravlju. Što ranije postavljanje dijagnoze i određivanje tretmana je šansa za preveniranje ovih komplikacija, zaključila je ona. Povodom 80 godina od smrti Jovana Dučića, juče je položeno cvijeće na pjesnikov grob u manastiru Hercegovačka Gračanica. Cvijeće na grob najpoznatijeg Trebinca položila je delegacija grada Trebinja predvođena prvim čovjekom Trebinja Mirkom Ćurićem. Jovan Dučić umro je na današnji dan 1943. godine u Indijani. 22. oktobra 2000. godine pjesnikovi posmrtni ostaci su po njegove želji preneseni u Trebinje. Kulturna manifestacija Dučićev dan se tradicionalno održava na blagovijesti Dan pjesnikove smrti. Jovan Delić, nekadašnji profesor Filološkog fakulteta u Beogradu, je istakao da Dučićevi dani nisu bitni samo za Trebinje, već za kompletan srpski narod i kompletnu srpsku kulturu i književnost uopšte. Danas smo ovdje na blagovijesti, on se upokojio na današnji dan, zapravo u noći između 6. i 7. aprila u
Americi i bio je dva puta sahranjivan u Americi, a treći put je prenesen ovdje. I evo danas smo u prilici da proslavljamo blagovijesti kao najavu rođenja Gospoda Isusa Hrista. Sam Bog je htio da se Jovan Dučić upokoji na taj dan i da ga mi obilježavamo kao Dučićev dan. Trebinj ima veliku vrijednost u Jovanu Dučiću. Grad je posvetio mnoge stvari ovom pjesniku jer je to Jovan Dučić zaslužio. Istakla je Slađana Skočajić, načelnik odjeljenja za kulturu grada Trebinja. Evo 80 godina od smrti našeg velikog pjesnika, našeg Trebinjca, čovjeka koji je, kad sve sagledam, odgovorno tvrdim, po najviše od svega volio Trebinje. To je dokazao svojim radom, svojim djelovanjem, svojim poklonom gradu Trebinju i ono što je najznačajnije, vizijom koju nam je ostavio amanet. Dakle, svoje snove je ispričao, mi snove pratimo, gradimo i evo danas je Trebinje ljepše nego što je bilo prije 80 godina, ljepše prije nego što je prije 20 godina i bit će naravno ljepše. Imamo zacrtanu viziju da budemo 2030. godine najpoželjniji mali grad na Zapadnom Balkanu. Kulturna manifestacija Dučićev dan obilježava se u Trebinju 15. put i predstavlja jednu od najznačajnijih svečanosti u gradu na Trebišnici. U okviru Dučićevog dana sinoć je u Muzeju Hercegovine održana promocija kolektivne monografije Srpske akademije nauka i umjetnosti Jovan Dučić, pesnik i diplomata. Pa imao sam čas da dobijem zadatak da vodim književni taj aspekt Dučićevog života i rada povodom godine 2021. koja je proglašena za Dučićevu godinu u Srpskoj akademiji nauka i umjetnosti. Imao sam ogromnu pomoć i u Hercegovini, ovdje u muzeju, ogromnu pomoć od biblioteke Jovan Dučić i ogromnu pomoć od Srpske akademije nauka, njenog predsjednika i njegovog generalnog sekretara. To je sve funkcionisalo besprekorno i zahvaljujući tome mi smo napravili, kako vidite, punih 6 knjiga, što je pravo čudo. Niko nije toliko dobio u akademiji do sad i to je sve urađeno u najgorim mogućim uslovima, u COVID-u, i uz otkaze brojnih ljudi koji su bili angažovani da naprave tekstove, pa smo onda eto radili oni mi koji smo mogli iznad svojih mogućnosti i iznad svojih snaga. To se, nadam se, na knjigama ne vidi. Ja se nadam u Boga da smo dobili dobru monografiju, čak izuzetnu, da ta monografija prevazilazi do sad sve što je kolektivno urađeno o Jovanu Dučiću i nadam se također da je prethodna knjiga Život, delo, vreme također nešto što neće tako lako proći, što će za duže vrijeme neka znanja o Dučiću fiksirati i dati na raspolaganje ne samo učenicima, već svim onima koji se budu bavili Jovanom Dučićem i za naše kolektivno pamćenje biti od izuzetnog značaja. Ja tu knjigu danas prepuštam javnosti u Hercegovini, ona nije promovisana do sada, ovo je njena prva promocija i potpuno sam počastvovan što će moji prijatelji i kolege sa kojima sarađujem i na projektu Poetika srpske poezije 20. vijeka, da će je uvesti u književni život i nadam se da će ta knjiga imati neki svoj dobar odjek i dobar prijem. Akademija inače pravi takve zbornike, odnosno takav sistem, da tako kažemo, onome piscu koga izabre, ne samo piscu, onome svome velikanu, svome članu, najuglednijem, kome dodeli godinu. Dučiću je pripala 2021. godina i Dučić je dobio najviše od svih do sad.
Ova knjiga Ivana Negrišorca ili Dragana Stanića, predsjednika Srpske akademije nauke, predsjednika Matice Srpske, je nastala, kako bi se reklo, pomalo slučajno. Jer je nastala, prvo sam ja pozvao njega u saradnju za ove zbornike, a onda ga je COVID samleo. On je kao odgovoran čovjek dopisao stvar, poslao i onda mi smo mogli samo da napravimo dobru stvar, da je objavimo kao posebnu publikaciju. Tako da je ona došla kao kolateralna korist, nešto i tako postoji. Ali od velikog je značaja knjiga zaista, koja je naša obaveza stalna prilikom svakog obilježavanja godišnjica. To je ova knjiga o traganje za novim. To je zapravo katalog o Dučiću, ali ona prevazilazi i prirodu i domete kataloga. Radila ju je kolegica akademik Zlata Bojović. To je sigurno knjiga koja će se rado čitati i gledati i koja je u sebi sadrži dosta atraktivnih fotografija i faksimila, i zato će biti ona od posebnog značaja. Knjiga Život, delo, vreme je također na srpskom i engleskom, dakle to je publikacija koja je namijenjena i stranom čitaocu, i uopšte mogu da budem vrlo srećan što je to tako. Da napomenem ipak da smo tada uspjeli, zahvaljujući podršci odavde, ali zahvaljujući izuzetnoj podršci vrha Akademije nauka i akademika Kostića i akademika Kneževića, da smo uspjeli da snimimo ovdje tri dokumentarna filma, ovdje u Trebinju, na trebinjskom materijalu, i da je jedan od tih filmova se vrtio u Tokiju prilikom obilježavanja Dučićevog jubileja u ambasadi, koliko ja znam, Bosne i Hercegovine, prilikom zajedničkog obilježavanja godišnjice dviju ambasada, i srpske ili srbijanske i ove Bosne i Hercegovine, odnosno Republike Srpske, koja je u tome intenzivno učestvovala. Tako da sam ponosan na tu svoju djecu koja su uspjela to da snime, i na saradnju sa Trebinjem koja mi život znači, kako vidite. Hvala vam puno. Molim. Centralni program manifestacije Dučićeva dan, svečana akademija u čast najznamenitijeg Trebinjca, ove godine posvećena je laureatu Dučićeve nagrade Rajku Petrovu Nogu i održana je sinoć u Kulturnom centru Trebinje od 20 časova uz bogat kulturno-umjetnički program. Mirno pređe u grumen gline u žežene, tad neće više biti međe između tebe i između mene. Kad svrši ropstvo dva načela, duha i tela, zla i dobra, pašće tad uza svih počela u zadnjoj verbi koju obra. I postajući bezobličan na povratku svom starom putu, rodio se 1872. ili 1874. u Hercegovini. Nakon 57 godina izgnanstva, skrasilo se njegovo tijelo na crkvini u Trebinju. Čitav Dučićev životni put bio je posut žutim ružama, kojima je celog svog pesničkog veka kitio duge kose svoje pesničke muze. Časni oče Srpske pravoslavne crkve, uvaženi šefe konzularne kancelarije Srbije u Trebinju, dame i gospodo, dragi gosti, dragi sugrađani. Evo završavamo još jedan dan, Dučićev dan, sjećanje na onu blagovijest 7. aprila 1943. godine, kada je knez pjesnika prešao, citiram, grumen gline u žežene. Na ovaj dan i na ovoj manifestaciji vraćamo se laureatima Dučićeve nagrade, uvjereni da kroz njihovo djelo najpotpunije, a i na sasvim drugi način, progovara Dučić.
Večerašnja akademija posvećena je poeziji Rajka Petrova Noga, velikog pjesnika, velikog Dučićevca i velikog Hercegovca, koji nas je napustio pod kraj prošle godine. Večeras vraćamo jedan dug. Dug čovjeku koji nikada u svom životu, kada je Trebinje u pitanju, nije rekao neću i ne mogu. Za Rajka Petrova Noga Hercegovina je bila kolijevka puna blagorodnog sjemena i zemaljskog praha. Bila je njegovo vječno utočište, nešto što je više od doma i kuće, nešto što je krupnije od biografije i adrese, nešto što se pruža koliko i život traje i dalje od vječnog smiraja. Posebno on i Trebinje bili su u višestrukom srodstvu. U srodstvu po rodnom tlu, predanju i jeziku, a uz to decenijama smo dijelili tvrdu namjeru i dubok zanos da na neki način, koliko se može i ne može, Dučiću vratimo bar nešto od onog što mu je nepravedno oduzeto. Zato po Dučićev zemni prah Rajka je i Trebinje uputilo preko okeana. Poslalo ga je kao čovjeka od imena, čovjeka koji poznaje hercegovački običaj i hercegovačku mjeru, kao čovjeka koji tvori i zbori našim jezikom, koji zna da misli na naš način i za koga je Dučić odavno i onda, kad to nije bilo politički oportuno, bio najistaknutija i najšumnija zastava na kuli srpske poezije. I sada odjekuju njegove triumfalističke riječi sa ponosom izgovorene sa ove pozornice narodu Hercegovine te 2000. godine, u noći kad je astralni nomad po zavjetnoj želji tek stigao u hercegovačku Gračanicu, citiram, da se crkvina simbolički projavila kao novi vrh u našoj pjesničkoj geografiji i priključila svetim mjestima Lovćenu i Stražimolu. Iz svih narednih godina do posljednjeg svog daha Rajko Petrov Nogo ostao je s nama i učinio sve da se ni za trenutak ne prituli onaj duhovni žižak koji je od tada svjetli sa crkvine ponad Trebinja, ali i svi Dučićevih dijela i svega onoga što u Dukinom Trebinju duhovno i kulturno traje. Zbog te specifične vezanosti za Dučića i Trebinje, Trebinci su ga smatrali svojim sugrađaninom ili svima nama dragocjenom svojtom, koja je uvijek tu kada treba, da se da ruke, da se voda nosi na Dučićevim večerima poezije, kako reče jednom prilikom. Rajko Petrov Nogo dobitnik je najvećeg društvenog priznanja Povelje grada, koju Trebinje dodjeljuje istaknutim pojedincima i organizacijama, onima koji su ga na neki način zadužili. Rajko Petrov Nogo je zadužio Trebinje, sve nas, svoj narod, svojim velikim dijelom koje će trajati dok nas i našeg jezika bude. Hvala na pažnju. Crna Gora je kosovski greben, dakle ono što je nakon poloma i potopa ostalo i što je ono što se zbjeglo u ove planine sačuvalo naše ime. Vlada od Đurđevdanu, zapis za Voždovačku crkvu. Kad prvi hrišćani zaklali su janje, tad je samo janje stiglo na zaklanje. Sada hrastovima podrezuju prste dok ne olistaju, pa trljkom se krste. Na Đurđevdan tuga iz Srba ljave je. Nije sve propalo kad propalo sve je. I sad Crni Đorđe u ratničkom sjaju, na Voždovcu kopljem ubijaš daju. Povodom utakmice 25. kola MTL Premijer Lige između fudbalskog kluba Velež i fudbalskog kluba Leotar, koja je na programu danas u 16 časova na stadionu Rođeni u Mostaru, juče je održana konferencija za novinare. Marko Maksimović, trener Leotara, kaže da je pred Leotarom jedna veoma zahtjevna utakmica. Idemo ekipi koja je poslije Zrinskog sigurno u najboljoj formi. Oni su samo Zrinskog primili golove u svim ovim drugim utakmicama, pa i u kupu protiv Sloge, gdje su čak 7-0 u dvije utakmice pobijedili Slogu.
nisu primili gol. Pobjedili su Tuzla City 1-0, Sarajevo 1-0, Borac 1-0, igrali su nerešeno sa Slobodom, jako teško primaju golove od kada je došao novi trener, dobro igraju, kompaktni su i onako jako dobra ekipa, jako dobar ambijent. Mi s druge strane imamo dosta igrača suspendovani zbog žutih kartona, tako da sigurno bit ćemo bez njih četvorce, plus Đurić koji je povređen. Ali kažem, ipak mislim da smo dobro radili ovu nedelju, kompletno momci da imaju jedno dobro samopouzdanje. Mislim da trebamo otići u Vrapčiće i odigrati što je to bolje moguće i pokušati dati svoj maksimum prije svega i nadati se da možemo iz tog maksimuma doći do nečeg pozitivnog u Mostaru. A u Nikšiću je otvoren bazar od Uskrsa do Vaskrsa, pa pogledajmo šta su to sve pripremili Nikšićani za ovogodišnji bazar. Turistička organizacija i opština Nikšić prepoznali su značaj bazara koji iz godine u godinu okupljaju sve veći broj građana. Na štandovima su predstavljene rukotvorine, umjetnine, ručno rađeni predmeti i suveniri lokalnih preduzetnika. Svrha je negdje i ono čemu turistička organizacija negdje u kontinuitetu teži jeste da napravimo jednu lijepu prazničnu atmosferu u susret Vaskrsu u našem gradu i inače praktikujemo to da radimo kad su praznici u pitanju. Poznato vam je da imamo Smomartovski bazar, imamo veliki septembarski bazar u sklopu septembarskih dana, tu je i Božićni bazar koji realizujemo u saradnji sa opštinom i kao što rekoh, negdje osim te praznične atmosfere, želja i cilj je da damo priliku što većem broju preduzetnika, proizvođača umjetnina, rukotvorina i suvenira da izlože svoje proizvode i bazar je kao i uvijek prodajen, prije svega prodajnog karaktera. Vođeni primjerom prošlogodišnjeg bazara, opština Nikšić i ove godine pružila je podršku. Gledamo da obilježimo i sami praznik koji slavi većina naših sugrađana, a i da kroz to i kroz činjenicu da će ljudi biti slobodni narednih dana, damo i priliku našim zanatlijama i domaćim radinicima da svoje proizvode prezentuju i prodaju. To je već neka tradicija koja se uvrežila u našem gradu, ne samo kada je u pitanju Vaskrs, već i u svim drugim prilikama sličnog tipa, tako da eto, dajemo šansu našim ljudima i to je ono što je najvažnije. Praznici su trenutak kada se porodice i prijatelji okupljaju i provode vrijeme zajedno u miru i slozi. Istakao je arhijerejski namjesnik Boban Jokić. Na Vaskrs je pobjeđen najveći neprijatelj čovječanstva, a to nam je znak da treba da se približimo jedni drugima, da uspostavimo zajednicu jedni sa drugima, da u drugome vidimo brata i sestru svoju i da na taj način život živimo i da svjedočimo da je to naša zvijezda vodilja u našem životu. U sklopu bazara održana je humanitarna izložba radova i uskršnjih jaja u foajeu Nikšićkog pozorišta u saradnji sa slikarskom kolonijom Atelje Dali. Na izložbi su predstavljeni radovi i jaja ukrašeni različitim tehnikama, kao što su crtanje, bojanje, ali i brojne druge tehnike. Djeca slikaju motive poznatih slikara, od Picassa, Van Gogha, Dalija, ali su u formama, kao što vidite, jaja, oblika, da podsjeća na Vaskrs, na najradosniji praznik i da tim jednostavno, evo kažem, uljepšamo ove dane. Drugo, jaja su odrađene u ateljevu, znači svi učesnici su radili 1 do 2, slikali, ta jaja otkupljuju njihovi roditelji ili naši sugrađani, sakupljeni novac ide odjeljenju akušerstva sa porodilištem opšte bolnice Nikšić. Ksenija, možete nam kaži šta je motiv tvog rada? Motiv moga rada bila je Zvijezdana noć, inspirisana sam mnogo Van Gogom i zaista mi je zadovoljstvo što sam učestvovala na ovako divnoj izložbi. Motiv mog rada je guslar, slika je poznatog slikara Petra Lubarde, i tehnika je akrilno platno. Ja sam povezala Vaskrs sa motivima našeg grada, zato sam odabrala motiv Carevog mosta i Saborne crkve u Nikšiću i to smo sve povezali u ovom formi jajeta da bi dobili taj vaskršnji motiv. Bazar je prodajnog karaktera i trajaće od 6. do 19. aprila, a priliku da svoje proizvode predstave imaće 11 izlagača. Ovan optimističan, biku treba pomoć, blizanci racionalni, rak vrijedan, lav blista, djevica odlično, vagi treba opreznost, škorpija umorna, strijelac dobro, jarac iskren, vodolija napeta, a ribama potrebna šetnja.
ovan posao. Odličan dan za sve umjetnike. Posebno ako ste slikar ili muzičar, prepustite se emocijama i naletu inspiracije. Novac vam stiže neplanirano. Ljubav. Slobodni moraju da budu u nekom velikom društvu da bi upoznali nekog. Zdravlje. Optimizam vas dovodi u dobro stanje. Bik. Posao. Očekujete vjerovatno da vam neko pomogne. Potražite pomoć preko drugog bika ili raka jer baš oni imaju ideju kako da uveličaju zaradu. Ljubav. Partner je neko ko vas danas usmjerava kuda da idete. Propustili ste mu se u potpunosti. Zdravlje. Osjetljiv donji dio tijela. Blizanci, posao. Dobar dan za saradnju sa djevicom ili jednom vagom avanturistom koji može da vas uvede u svijet dobrog posla. Ljubav. Racionalni ste kada su ljubav i emocije u pitanju. Zdravlje, smanjite pušenje. Rak, posao. Izuzetno ste vrijedni, želite da se dokažete svima. Nije strašno ako ste pogriješili negdje u nekom dijelu posla, sve je za ljude. Ljubav. Brinete previše o partneru, čak ste skloni da pretjerujete, odmorite se malo. Zdravlje, osjećaj melanholije. Lav, posao. Da li ste zaista spremni da budete neko ko je predvodnik velike grupe? Vi jeste zvijezda, ali sada je potrebno da pokažete i znanje, zablistat ćete. Ljubav. Niste sigurni u partnera i njegovu vjernost, sumnje su opravdane. Zdravlje. Višak energije trošite na poslu. Djevica, posao. Odlično se osjećate danas, imate saradnike koje vam pomažu i nećete imati težak dan, velik priliv novca. Ljubav. Osjećate se dobro u društvu jednog jarca. Volite da izađete na luksuzna mjesta. Zdravlje. Ne razmišljajte stalno o zdravlju, dobro ste. Vaga, posao. Rješavanje neugodnog problema može vam donijeti dobru dobit. Suočite se sa istinom, opreznost u radu s ljudima nije na odmet. Ljubav. Provodite vrijeme u krugu porodice i sa voljenom osobom. Zdravlje. Vitaminski napitak će vas osvježiti. Škorpija, posao. Razmišljate o konkurenciji, na koji način im prići, kako ih preteći. Mislite da su nepobjedivi, to nije istina. Ljubav. On želi jedno, vi drugo. Ne podnosite pridike, izbjegavajte svađu. Zdravlje, umorni ste. Strijelac, posao. Uzmite konce u svoje ruke i da upoznate novog saradnika. Nemate vremena da čekate da vam on prvi priđe. Ljubav. Milost za drago. Danas prebacujete partneru neke stare svađe. Zdravlje, dobro. Jarac, posao. Zbog čega se povlačite? Ne radite sebi ono što mrzite, a to je da imate manjak ambicija. Sigurno ćete naći lakši put u sreću i zadovoljstvo ako radite ono što volite. Ljubav. Iskrenost je vaša vrlina. Potrudite se da partneru pokažete kao prava osoba puna vrlina. Zdravlje. Povremeno čitanje svete knjige iscrpljene duše vraća na pravi put. Vodolija, posao. Provocirate ljude da vam zavide. Ne može svako da bude uspješan kao vi. Bavite se stvarima koje vam donose korist. Novac vam je bitan danas. Ljubav. Sa vagama i škorpijama seksualna veza. Ah, kako volite igrarije. Zdravlje. Napetost, nervoza, često nesanica. Ribe, posao. Mislite da ste bez posla, ali ćete iznenada dobiti ponudu koja će vas usrećiti više nego što mislite. Ljubav. Sanjate ljubav pored mora. Šetajte što više, tu ćete naći srodnu dušu. Zdravlje. Brinete o drugima. Za sve vas, dragi gledaoci koji ste trenutno bez posla i u potrazi za istim, pripremili smo i ovoga jutra ponudu poslova u Hercegovini. LCS DOO traži kuvarskog pomoćnika pomoćnicu. Lokacija Mostar, rad iz firme. Broj izvršilaca 1. Datum objave 28.3. Trajanje oglasa 30 dana. Inditex traži prodavača blagajnika. Lokacija Sarajevo, Banja Luka, Mostar, rad iz firme. Broj izvršilaca 3. Datum objave 27.3. Trajanje oglasa 30 dana. Violeta DOO za proizvodnju i trgovinu traži kuvara. Lokacija Grude, rad iz firme, broj izvršilaca 1. Datum objave 28.3. Trajanje oglasa 30 dana. Svjetlost Komerc DD traži prodavača. Lokacija Mostar, rad iz firme, broj izvršilaca 1. Datum objave 28.3. Trajanje oglasa 18 dana. Fastco DOO traži terenskog komercijalistu. Lokacija Hercegovina, Srednja Bosna, Sarajevska regija, Dobojska regija, Sjeveroistočna Bosna i Hercegovina, Banja Lučka regija, broj izvršilaca 6. Datum objave 29.3. Trajanje oglasa 27 dana.
MD Family DOO traži prodavača, prodavačicu. Lokacija Mostar, Sarajevo, rad iz firme. Broj izvršilaca 10. Datum objave 29.3. Trajanje oglasa 30 dana. Unitrade DOO traži specijalistu za kategoriju gume za putnička vozila. Lokacije Ljubuški, rad iz firme. Broj izvršilaca 1. Datum objave 29.3. Trajanje oglasa 12 dana. Mercator BH DOO Sarajevo traži prodavača. Lokacija Zenica, Sarajevo, Mostar, Banja Luka, Travnik, Vogošća, Brčko, Laktaši, Cazin, Tuzla, rad iz firme. Broj izvršilaca 10. Datum objave 33. Trajanje oglasa 30 dana. Miviko DOO Posušje traži radnika u proizvodnji, rukovatelja stroje. Lokacija Rastovača, Posušje, BiH, rad iz firme. Broj izvršilaca 10. Datum objave 33. Trajanje oglasa 10 dana. 9:30, dragi gledaoci, došli smo polako do kraja našeg današnjeg druženja. Nadam se da ste uživali u onome što je naša ekipa za vas pripremila ovoga jutra. Ostanite uz program Herceg televizije, a mi se ponovo družimo u ponedjeljak od 8:30. Želim vam prijatan ostatak vikenda.